بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova, milostivom samilosnom, vladaru sudnjeg dana. Kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uputi, taj će biti srećan na ovome i na onome svijetu. A kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ostavi da luta, njemu nema spasa ni na ovome ni na onome svijetu, niti će okusiti sreću na ovome ni na onome svijetu. Pa molim Allahu, gospodara svjetova, da nas uputi i učini od onih koji su srećni. Amin. Ja rabbel alamin. Nastavljamo dalje sa svojstvima, odnosno noćas bi idnillahi ta'ala ulazimo u drugu temu, a ona je imena uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Dosad smo spominjali kako čovjek treba da vjeruje u svojstva uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, a od noćas ćemo spomenuti stvari koje se tiču ili koje su vezane za imena uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže: وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. Doista, uzvišeni Allah ima lijepa imena, pa ga njima dozivajte. Doista su imena uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala lijepa, znači sva, komplet, su lijepa imena Allahova subhanahu wa ta'ala, pa ga sa tim imenima i zovite. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala iz ovog kur'anskog ajeta zaključujemo da na prvom mjestu govori da sve što je vezano za uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala je lijepo. Jer na prvom mjestu što je lijepo, lijepa su njegova svojstva, njegova imena. Lijep je naš gospodar subhanahu wa ta'ala. I vjernik mora da zna sve što mu dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala, on treba tome da se pokori i da prihvati da je to za njega hajir i da je to za njega dobro. Također kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: fad'uhu biha, pa ga dozivajte, tražite, učite dove Allahu subhanahu wa ta'ala, molite ga sa tim njegovim lijepim imenima. Allah subhanahu wa ta'ala će vam se odazvat. Koliki je broj Allahovi subhanahu wa ta'ala imena? Da li je broj Allahovi imena ograničen ili nije? Kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam: doista uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ima 99 imena. Ko ih obuhvati, ući će u džennet. Ko ih obuhvati, ući će u džennet. Znači, onaj koji obuhvati Allahovo imena, ući će u džennet. Sad se postavlja pitanje, da li je preko ovog hadisa Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam ograničio Allahova imena ili ih nije ograničio? Nego je spomenuo Allah ima 99, nije rečeno doista Allah ima samo 99 imena. Ko ih ograniči, ko ih ne ograniči, ko ih obuhvati? Allah subhanahu wa ta'ala ima 99 imena, ko ih obuhvati? Kasnije ćemo vidjeti šta znači da neko obuhvati ova Allahova subhanahu wa ta'ala imena. Sad govorimo da li su ona ograničena ili nisu. U drugom hadisu koga bilježi ima Muslim, stoji da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao suprotan hadis ovom hadisu: Allahu dragi, mi ne možemo obuhvatiti hvalu koju smo dužni da ti izreknemo. Na prvom mjestu ta se hvala izriče njegovim imenima. Također Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kaže: kada nekog od vas pogodi tuga, kada ga nešto muči, kad osjeti probleme, nema insana koji prouči
sad ćemo kazati, ili koji kaže sljedeće riječi, a da mu Allah neće otkloniti tugu i poteškoću koju ima. Pa onda kaže Allahov poslanik da čovjek kaže koje su to riječi, da kaže: gospodaru moj, ja sam tvoj rob, sin tvog roba i tvoje robinje. Sin tvog roba i tvoje robinje. Moja nasije, ovo nema neki prevod kod nas da bi mogao lahko čovjek da ga prevede, moja sudbina. Nasije je prednji dio glave koji, kažu, obuhvata mozak gdje se čovjek povodi, gdje čovjek sluša taj dio i radi ono što mu mozak naređuje. Čak neki islamski učenjaci kažu marifetluci, odnosno to gdje čovjeku tera ga na šer taj dio, prednji dio mozga. To je nasije kod čovjeka. Kaže Allahov poslanik da čovjek treba da kaže: moj taj dio prednji, odnosno moja glava u tom dijelu u tvojoj ruci, ti upravljaš sa njom, predajem se tebi, Allahu dragi. Tvoja odluka, što si odlučio, to će se meni i dogoditi. Predajem se. Tvoj sud je za mene pravda. Čovjek u potpunosti iskazuje Allahu subhanahu wa ta'ala da prihvata šta god da mu Allah subhanahu wa ta'ala presudi. Allahu dragi, sad kaže dalje Allahu poslanik: molim te da učiniš Kur'an. Molim te da učiniš Kur'an mojim prolećem, mojim procvatem, da Kur'an bude taj koji će me izvući iz problema, da on bude svjetlo mojih prsa, da on bude Kur'an svjetlo mojih prsa koja će obasjavati moj put. Molim te, gospodaru moj, da učiniš da Kur'an bude taj koji će otkloniti moje probleme, moju tugu, da Kur'an bude taj koji će moju tugu ili moj nemir preokrenut i da bude to na bolje. Kaže dalje Allahoposlanik: niko to neće reći, a da mu Allah ne otkloni tugu koju bude nosio sa sobom. Allahu dragi, molim te da Kur'an učiniš mojim prolećem. Pazite ovih riječi, kažu islamski učenjaci, prvo kad se tumači iz početka ovaj hadis, zbog čega je on bitan? Zbog čega je on bitan? Mi smo izostavili jednu vrlo bitnu stvar koja nas najviše interesovala. Pa ćemo se povratiti da čujete u ovom hadisu taj glavni dio koji sam izostavio, da bih sad pojasnio što kaže Allahov poslanik Muhammed sa srbom. Molim te sa imenima. Kojim imenima? Kojima si ti, koja si ti objavio u nekoj od tvojih knjiga. Pa je sad Allahov poslanik Muhammed sa srbom obuhvata sva imena. Kaže: koja si objavio u nekoj od tvojih knjiga. Ili si podučio nekog od tvojih robova, znači neko, nisi mene, ima još neko drugi koga si možda podučio. Ili si šta? Ili si ta imena ostavio kod sebe u gajbu da ih niko ne zna. Da ih niko ne zna. Kažu tam čušnjaci ovdje dokaz šta? Da ima imena koja ljudi ne znaju, koja su kod Allaha subhanahu wa ta'ala posebna, podučio je nekog od svojih robova, a nije podučio sve robove. Nije podučio sve njegove robove tim imenima, već ih je ostavio tako kod sebe u gajbu, niko ih ne zna. Ili je podučio nekog insana i ona imena koja se objavio u nekoj od knjiga. U nekoj od knjiga. Zbog toga ispravno mišljenje ili jače mišljenje jeste da Allahova imena nisu ograničena, da Allahova subhanahu wa ta'ala imena nisu ograničena 99, nego to tih 99 nalazi se u knjigama. Nalazi se u knjigama koje je Allah subhanahu wa ta'ala objavio i nalazi se u sunnetu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, ali nisu ograničena. Samo da kažu, samo je 99, nema više. Jer ne bi Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam rekao da ima neka imena u gajbu koje Allah subhanahu ta'ala ostavio, znači kod njega da niko ne zna ta imena koja je Allah subhanahu ta'ala odabrao da ostanu skrivena. Kažu islamski učenjaci, kad je u pitanju tuga,
kad je u pitanju bol, kad je u pitanju potištenost, kako se liječi? Kako se liječi tuga i potištenost? Vidjeli ste, jedan od načina jeste da čovjek preko ove dove moli uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da mu otkloni tugu, da mu otkloni potištenost, da mu otkloni taj problem koji nalazi u svojim prsima. Također, da čovjek udjeljuje tajno sadaku. Da čovjek udjeljuje tajno sadaku. To je jedan od načina da se tuga skloni ili da ukloni tugu iz svoji prsa. Također, kad je u mogućnosti da pije zemzem i da moli Allaha subhanahu wa ta'ala dok pije zemzem da mu ukloni tugu iz njegovi prsa. Da moli Allaha subhanahu wa ta'ala sa svojim lijepim djelima, dobrim djelima koja je učinio. Znači čovjek da moli Allaha sa svojim djelima, ne Allahovim djelima, nego svojim djelima koja je činio radi Allaha subhanahu wa ta'ala, da ga moli da mu otkloni tugu. Također, da uči šerijatski dozvoljenu rukju. Da čovjek kad osjeti da ne može sam da se izvuče. Puno puta govorimo sa ljudima, kažu, eto ja klanjam, postim, borim se, ali opet osjećam, imam neke probleme, ili neki ljudi pitaju kako može čovjeka koji klanja, koji praktikuje islam, da ga pogodi tuga, da mu naudi džini, tako dalje. Moguće je da nekad čovjek, isto kao što organizam, vi znate da ima on svoj borbeni sistem, nije u stanju nekad sam da se odbrani. Iako čovjek se čuva prehlade, iako se čovjek čuva svi stvari, pogodi ga nekad bolest i on ne može sam da se odbrani, treba mu neki antibiotik ili tablet. Također i vjerniku koji je dobar, koji je na pravom putu, dogodi se da mu nekad treba neka energija sa strane da bi ga malo pokrenula, da bi malo ojačao svoj sistem koji će se boriti protiv tuge i koji će se boriti protiv mesa džinskog, dodira džinskog itd. Posebna stvar jeste da čovjek moli Allaha subhanahu wa ta'ala učeći Fatihu. Jer Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kaže da je Fatiha lijek za bolesti, odnosno da je Fatihatul Kitab lijek je za bolesti koje mogu da pogode čovjeka. Čak je Allahov poslanik rekao da je Fatiha lijek za telesne. Pored toga što je lijek za duševne bolesti, one i za telesne bolesti lijek, i čovjek to ne bi trebao da propušta. Također, kako se otklanja tuga, jeste da čovjek počne da izučava siru Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da izučava šerijat, Allahovu knjigu, da izučava islam, da iščitava islamsku literaturu. Također, kako se otklanja tuga kad pogodi čovjeka, jeste da čovjek kroz priče i događaje prijašnjih generacija, kad vidi kako su prijašnje generacije osjetile milost od Allaha subhanahu wa ta'ala i kako im je Allah subhanahu wa ta'ala pomogao, i on će osjetiti da će Allah i njemu dati pomoć i on će uspjeti sebe da izliječi ili sebi da pomogne. Znači, to je način na koji se liječi tuga. Kako se određuju ili kako se to ograničavaju, odnosno kako to da znamo tih 99 imena. Na prvom mjestu kažu islamski učenjaci ova Allahova imena, kad kažem ograničavaju, ne mislim samo na tih 99, nego kako da znamo koja 199 imena. Kažu islamski učenjaci, prvo se uzima iz Kur'ana. Allahova imena koja Allah spomenuo u Kur'anu. Ima ih, znači, skoro u svakom ajetu. Ako nema u jednom ajetu, onda sigurno u drugom ili trećem ajetu, znači, nađe se po jedno Allahovo subhanahu wa ta'ala ime. Na stranici nekoliko Allahovih lijepih imena se spominje. Čak se po neko ime spominje i po nekoliko puta isto ime na jednoj stranici. Na jednoj stranici Kur'ana. Znači, prvo se uzima iz Kur'ana. Nakon toga uzimaju se imena i sunneta Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zbog čega je došlo, nigdje nećete naći, odnosno, islamski učenjaci se nisu složili tačno kojih je to 99 imena. Nisu složili se, zna, tačno su to ta imena i nisu ih redom poređali svi ista da budu. Kod svakog učenjaka da je isto,
nego neki učenjak je stavio prvo to ime, a neko tamo skroz stavio na kraj to ime koje on spomenuo prvo, drugo ili treće itd. Znači redosled nije kod svih učenjaka isti i ta imena nisu kod svih učenjaka ista. Zbog toga i kažemo nisu ograničena samo na 99. Neki učenjaci su možda i pogriješili put dok su dolazili do tih imena, pa su stavljali da je Allah subhanahu wa ta'ala, primjera radi, kažu uzvišeni Allah, Allah je bio sa njima, nije dvojica, Allah je bio treći. I oni kažu, Allah je treći ime, Allah ovo je treći. To je znači pogrešno, ne uzima se ili ne određuju se tako Allahova subhanahu wa ta'ala imena. Već je Allah taj koji je sebe nazvao tim imenima i vidi se, na primjer, gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala Al-Basit, Al-Qabid, Al-Samad, Al-Ahad, jedan i tako dalje. Znači, ta imena direktno imaju svoja značenja koja su učenjaci uzeli i napravili ili spomenuli da su to Allahova subhanahu wa ta'ala imena. Neki kažu od njih Allahovo ime radnik, odnosno ono sve što činilac, da je Allah taj koji sve čini, to je neispravno. Nije Allah subhanahu wa ta'ala sebe nazvao tim imenom, inna kunna fa'ilin, tako dalje, mi smo ti koji to čine, koji to rade. Znači Allah subhanahu wa ta'ala se ne ubraja ili Allah subhanahu wa ta'ala se ne naziva tim imenima, već su to imena gdje mogu i drugi ljudi zajedno tu da učestvuju. I nije to ime koje dolikuje Allahu subhanahu wa ta'ala. Također, ima Allah subhanahu wa ta'ala imena koja se ne pominju sama. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, innal munafiqine yukhadi'un Allah, wa huwa khadi'uhum. Doista munafici pokušavaju da obmane, da prevare Allah subhanahu wa ta'ala, a u stvari Allah njih obmanjuje. Niko ne smije da kaže Allah je taj koji obmanjuje. Već se šta spominju ta imena zajedno u kontekstu. Znači munafici su ti koji hoće Allah subhanahu wa ta'ala da obmanu, a Allah im uzvraća, pa on njih obmanjuje. Iako oni pokušavaju, znači da naude Allah, odnosno Allahu ne mogu nauditi. Također, Allah subhanahu wa ta'ala kaže Allahu yastehzi bihi, Allah se sa njima ismijava. Nije ime Allahu subhanahu wa ta'ala onaj koji se ismijava, jer to ne dolikuje uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, nego treba da se kaže, znači munafici su ti koji se ismijavaju sa Allahom, a Allah se sa njima ismijava. U tom kontekstu treba da se spomene i nije to Allahu subhanahu wa ta'ala ime, jer Allah se ne opisuje tim imenima. Također kažu وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ, oni spletkare, a Allah njima spletke postavlja. Znači Allah se ne naziva spletkarom, nego im Allah subhanahu uzvraća istom mjerom zato što oni pokušavaju da prave spletke muslimanima i da prave spletke islamu. Kad je u pitanju najveće ime Allahu subhanahu wa ta'ala, najuzvišenije ime. I to se spominje. Kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allah ima ime ili veliko ime. Kad ga čovjek dozove sa tim imenom, biće mu udovoljeno. Islamski učenjaci se razilaze koje je to najveće Allahovo subhanahu wa ta'ala ime. Islamski učenjaci se razilaze koje je to najveće Allahovo subhanahu wa ta'ala ime. Spominju, znači, razna imena. Postoji hadis u kome stoji da je Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao najveće Allahovo ime nalazi se u suri Bekare i suri Ali Imran. Pa su učenjaci gledali koja bi to mogla da budu imena koja se nalaze i tamo i tamo. Pa su onda došli do zaključka da je to Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum. Allah je, nema drugog božanstva osim njega, hayy al-qayyum, živi i vječni. Živi i vječni. Nalazi se na prvoj stranici ili na početku sure Ali Imran i gdje se još nalazi? Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum.
Te spi dole, poznata nama, te spi dole, ajatul kursi koji je također u suri Bekara. Spojila su se ova dva ajeta, odnosno ove dvije rečenice. I islamski učenjaci kažu, ovo je najveće ime Allahovo subhanahu wa ta'ala. Neki islamski učenjaci kažu, ova cijela rečenica spada u najveće ime Allahovo subhanahu wa ta'ala, sa kojim čovjek kada zove Allaha neće mu biti odbijen. Drugi islamski učenjaci kažu da je najveće ime Allahovo subhanahu wa ta'ala Allah. Allah koja je najviše puta spomenut u Kur'anu, ima ga i u ovim, znači ajetima koje smo spomenuli, i spomenuto je 2637 ili 27 puta u Kur'anu, znači nijedno drugo ime nije spomenuto kao to, to je vlastito Allahovo subhanahu wa ta'ala ime. Kažem, hilaf ili razilaženje kod islamskih učenjaka, ne može čovjek da kaže možda je ovo ispravnije nego ovo. Većina islamskih učenjaka kaže da je to ime Allah, ali ne možemo da zanemarimo ni ove druge koji kažu da je možda cijela ova rečenica to najviše ime koje Allah subhanahu wa ta'ala najviše voli i preko kojega najviše daje ljudima. Također se spominje neke druge predaje da su došli ljudi kod Allahovog poslanika, odnosno da je Allahov poslanik čuo čovjeka koji je započeo ovim ajetom učenje dove, a onda poučio kurbu valla, pa je onda rekao Allahov poslanik Muhammed s.a.v. ovaj je zamolio Allaha sa najvišim imenom kojeg Allah subhanahu wa ta'ala ima. Kad je u pitanju vjerovanje u Allahova subhanahu wa ta'ala imen, kakav je stav ehli sunneta? Ehli sunnet vjeruje da Allah ima svoja lijepa imena i da se iz imena vade Allahova subhanahu wa ta'ala svojstva. Što je vrlo bitno, znači nisu imena koja nemaju značenje. Mu'tezile kažu, Allah posjeduje imena, ali iz tih imena se ne vadi nikakvo značenje. Nikakvo značenje. Pa mi kažemo da je Allah el-Qadir, onaj snažni, moćni. Znači vjerujemo da Allah radi što hoće, da ima snagu, da ima moć, da učini što on hoće. Ne samo da je on to moje ime, a ne vjerujemo šta je ima iza tog imena, odnosno šta to ime povlači za sobom, već vjerujemo da je Allah Qadir, što znači da je Allah moćan da učini što on subhanahu wa ta'ala hoće. Kako se obuhvataju sva Allahova subhanahu wa ta'ala imena ili ovih 99 imena? Kako čovjek da ih obuhvati? Islamski učenjaci ponovo imaju razna mišljenja oko toga. Neki su rekli, dovoljno je da ih čovjek pročita. Dovoljno je da čovjek uzme ovih 99 imena i da ih pročita. To je slabo mišljenje. Drugi kažu, dovoljno je čovjek da spozna značenje tih imena. I to je malo jače, opet nije dovoljno. Treći kažu, treba čovjek kad spozna ta Allahova imena, kad vidi njihova značenja, kad nauči ta značenja, da se povede za tim značenjima. Kako da se povede? Pa kad zna da Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji sve čuje, da zna da čuje i njega. Pa kad kaže da je Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji kažnjava, primjer radi, da zna da će Allah i njega kazniti, da je onaj koji daje život, da Allah subhanahu wa ta'ala daje život, da je Allah onaj koji uzima život, da zna da će njemu Allah uzeti život. I na takav način da obuhvati ta Allahova subhanahu wa ta'ala imena, da isprovede u svom životu. Pa kad čovjek čuje da je Allah subhanahu wa ta'ala razit, onaj koji daje obskrbu, da se osloni na Allaha, da će mu on dati obskrbu, da obskrbu niko drugi ne daje. Pa kad čuje da je Allah subhanahu wa ta'ala plemenit, da zna da ta plemenitost će obuhvatiti i njega i druge robove i da on, kažu, da on bude plemenit prema drugim ljudima. Da on bude plemenit prema drugim ljudima, kao što očekuje da Allah subhanahu wa ta'ala bude plemenit prema njemu. Pa kad naiđe na imena za koja ili preko koji Allah subhanahu wa ta'ala prijeti svojim robovima, da je on gordi, da je on silni, da je on najjači, da je on tako dalje, da se čovjek uplaši. Da se čovjek uplaši. Pa kad Allah subhanahu wa ta'ala spominje kad ne iđe na Allahovo ime milostivi, da očekuje džennet, da će ga Allah subhanahu wa ta'ala nagradit džennetom. Tek na taj način obuhvatio je Allahova subhanahu wa ta'ala imena da ih sprovede u svom životu. Nećemo na posebne kategorije ljudi ili skupine ljudi,
koje pokušavaju da iz svakog imena izvuku neko posebno značenje koje je specifično samo za njih. To nije ispravno. Nije ispravno da čovjek sam, mimo onoga što je Allahov poslanik rekao, mimo onoga što je velika ulema rekla za ta Allahova subhanahu imena, da čovjek kaže, ja sam našao da iz toga i toga imena prizašlo je nešto suprotno onome što je ulema rekla. I to mene pogađa i ja znam da je to to. To su neki od sufijskih skupina koje kažu. Za svako ime oni su našli kod ime neko posebno, specifično značenje i to samo njima koristi mimo drugih ljudi. Znači to nije dozvoljeno i to ne treba da se radi. Kažu islamčenjaci koja je korist vjerniku da proučava i da spoznava Allahova subhanahu wa ta'ala imena. Na prvom mjestu čuli ste da će biti šta uveden u dženetu. Također kažu islamski učenjaci preko ovih imena se najbolje upoznaje gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Da čovjek vidi svojstva i imena svoga gospodara. Također da čovjek na takav način hvali Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne može čovjek nikako pohvaliti Allaha na bolji način nego na način na koji Allah sam sebe pohvalio. Da čovjek na posebanost na takav način hvali Allaha gospodara svih svjetova. Da uči dovu Allahu subhanahu wa ta'ala preko njegovih lijepih imena i svojstava. Da moli Allaha subhanahu wa ta'ala sa tim imenima gdje mu Allah neće odbit dovu. Također, kad čovjek čuje, kad čovjek vidi ova imena, ona mu povećavaju iman. Također, kad čovjek nauči ili spominje razna Allahova subhanahu wa ta'ala imena, ne stalno moli s jednim imenom, stalno moli sa određenim brojem imena, nego da obuhvati što viši broj imena. Tad, kažu, čovjek osjeti smirenost, osjeti snagu, osjeti da ga Allah subhanahu wa ta'ala podržava kad prouči ime da je Allah Qadir, da je Allah Al-Qawi, Al-Qadir, Al-Qawi, da je Allah najmoćniji, da je Allah šta onaj koji je najjači, da je Allah subhanahu wa ta'ala iznad svih, tako dalje, onda čovjek osjeti spokoj, oslanjam se na najjače, nema mi jače pomagača nego Allah subhanahu wa ta'ala, on mi je dovoljan. Također, od stvari jeste i ejr koji čovjek ima, jeste i nagrada koju čovjek ima kod Allaha subhanahu wa ta'ala spominjući ova imena Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u mnogobrojnim hadisima, svojim predajama poučavao je vjernike da zikre, da spominju Allaha uveče i izutra preko ovih Allahovih lijepih imena, da spominju znači Allahova lijepa imena uveče i ujutru i da osjećaju mir, spokoj i na takav način, kao smo malo čas rekli, otklanjaju svoju tugu i svojih prsa. Ja noćas malo žurim, pa eto, pokušao sam ovo da vam sažem, znači koliko je bilo moguće, pa ćemo ko Bog da inšala sljedeći put nastaviti ponovo ista tema, a sad prije nego što izađete imaćete priliku da pogledate 99 Allahovih lijepih imena, imaće znači ispod dole prijevod svakog imena koje se bude spominjalo, da ne bismo mi sad čitali znači ovdje ta imena. Ja sam htio da se ovako na ovaj način uradi, puno će biti lepše i puno će biti bolje da prepratite Allahova subhanahu wa ta'ala lijepa imena preko video bima. Toliko za noćas, molimo Allaha gospodara svih svjetova da nas učini od pokornih robova, molimo ga subhanahu wa ta'ala da oprosti grijehe nama i svim muslimanima širom svijeta. Amin, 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 ya rabbel alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim.